Vera Krstić engleski jezik uči od svoje treće godine. Kaže da je bila jaka konkurencija u Italiji na hipo takmičenju, ali je ostvarenim rezultatima veoma zadovoljna. Takmičenje se sastojalo iz četiri dela i to su writing, speaking, listening i reading. I sve je bilo super organizovano, bila je jaka konkurencija, opet kažem, ali bilo je lepo. Nije bilo toliko teško. Uspeh je, kaže profesorka engleskog jezika u osnovnoj školi Vukarađić, Marija Manić, sam plasman na takmičenje. Vera je jedna od četiri učenika iz Srbije koja se plasirala na hipo takmičenje. Takmičenje je, radi se po međunarodno priznatim ispitima za međunarodno priznatu diplomu iz engleskog jezika, tako da će ona na osnovu ovog svog učinka na takmičenju dobiti jednu diplomu koji je zvanični sertifikat međunarodno priznati za znanje engleskog jezika nivo B1, što uopšte nije malo za osmi razred, ljudi koji znaju oni će razumeti. Inače za školu to je veoma značajno zato što po drugi put za tri godine koliko uopšte imamo učešće na ovom takmičenju imamo finalistu i to svedoči o nekom ozbiljnom radu, o zalaganju i o trudu i nastavnika i učenika. Vera Krstić će posle završetka osnovne škole najverovatnije u Pirotsku gimnaziju, a želi da nastavi da usavršava znanje engleskog jezika.